Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite vijesti Herceg televizije. U nastavku izdvajamo. U Nacionalnom parku Sutjeska gori i Borova šuma stigli helikopteri iz Srbije. Kusturić sa kolegama iz Srbije potrudit ćemo se da što prije ugasimo požar u Nacionalnom parku Sutjeska. Požarna linija u Bileći duga skoro 20 km. Početak preobraženskih svečanosti uz Herceg Fest. Jiu-jitsu kamp u Trebinju okupio preko 170 učesnika. U trenutku kada se Nacionalni park Sutjeska suočava sa jednim od najvećih prijetnji od svog postojanja, dolazi nam pomoć iz Srbije. Helikopteri Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije upravo su stigli u naš park kako bi se pridružili naporima u gašenju požara na Velikoj Šiljevici. Ova podrška je od neizmjernog značaja, s obzirom na težak i nepristupačan teren na kojem se vatrena stihija bori protiv svih naših napora. Pored već angažovanih helikoptera Helikopterskog servisa Republike Srpske i oružanih snaga BiH, dolazak ovih helikoptera daje nam dodatnu snagu u ovoj borbi. Svaka pomoć je dragocjena. Hvala svima na podršci i razumijevanju, poručili su iz Nacionalnog parka Sutjeska. Direktor Helikopterskog servisa Republike Srpske Boban Kusturica rekao je da se dva helikoptera Srbije uključuju u gašenje požara u Nacionalnom parku Sutjeska i da se očekuje da će danas biti urađen veliki posao na požarištu. Mi radimo od jutra, sada nastavljamo zajedno i radit ćemo dok ne padne noć. Očekujemo da danas napravimo veliki posao. Jak vjetar otežava gašenje kao i jako visoka temperatura koja je trenutno 36 stepeni, rekao je Kusturić. Direktor Nacionalnog parka Sutjeska Zoran Čanča rekao je da je situacija na požarištu u rejonu ovog parka jutros malo bolja, jer vatru gase dva helikoptera Helikopterskog servisa Republike Srpske i dva oružanih snaga BiH, a došli su i helikopteri iz Srbije. Trenutna situacija je nešto, da kažem, povoljnija, jer je djelovali su dva helikoptera Helikopterskog servisa Republike Srpske i dva helikoptera armije Bosne i Hercegovine i od ranih jutarnjih sati, tako da su lokalizovani već požar tamo gdje je bilo kritično da ugroze putnu komunikaciju Fočagarsko, što je najbitnije. Također, na više mjesta je lokalizovan požar, a na nekim dijelovima je ugašen. Međutim, još uvijek gori borova šuma koja stvara ogroman gust dim, tako da je malo i otežano djelovanje helikoptera, ali mislim da će, kako vrijeme odmiče i dan, da će se to uspjeti riješiti. I očekujemo dolazak helikoptera MUP-a Republike Srbije, koji ima veću zapreminu vode možda da ponese, tako da ćemo, mislim, uspjeti da to sigurno lociramo i da zaustavimo širenje požara, a mislim da ćemo dopustiti da kažem u većem dijelu da ga i neutrališemo. Selo Podgorje u okolini Bileće najugroženije požarom koji se ne smiruje već nekoliko dana. U Bileći će u narednih nekoliko sati biti prebačen jedan ili dva helikoptera za gašenje požara, izjavio je vršilac dužnosti direktora Republičke uprave civilne zaštite Boris Trninić. Proteklih dana požari u Republici Srpskoj su napravili prilično veliku štetu. Teška je situacija i u Bileći. Bilećki vatrogasci već 8 dana se bore sa vatrom na nekoliko lokacija. Požar u selu Korita je ugašen, a trenutno je aktuelan požar na području od sela Granica do Krstača. Što se tiče linije, sigurno je 15 km linija dugačka. A situacija, Boga, nije baš dobra. Ali imamo dosta ljudi na terenu i vatrogasaca, taj civilne zaštite ima 35-36 vojnika. Znači, pa nadamo se da ćemo zatvoriti ovaj požar što ide prema Podgorju i granici. Teren je, to je krš, to je ono što kažu, kozije staze su tu. Nema naseljenih kuća, nema ništa ovdje što ga tiče Podgorja. Ovaj dio što govori požar, prije ti pućemo na Podgorju i vam na granici.
Mi smo juče istirali 36 kubika vode gore na selo Krstače, pa čekamo, helikopter čekamo, tako obećali smo jedno sad, dva da će dejstvovati. Mi smo juče da će on sinoć da dejstvuje, sinoć nije mogao, kako čujem da je prioritet gore na Zelengora i Sutjeska, zato vjerovatno nije bio vamo kod nas u Beleću. Pa sad nema puno vjetra, sad trenutno nema puno vjetra. Inače, svaki dan ne bude vjetra, 9 sati počne da duva sjeverni, pa onda krene oko 1-2 sata, onda krene južni, malo je to zeznuto, ali dobro. Ima na 4 vojnika od snaga BiH, ima 10 vatrogasaca, imamo 7 civilne zaštite, sad ne znam, mještana ima. Zbog nemogućnosti dogovora sa kolegama iz Federacije BiH, 260 miliona maraka stoji blokirano za projekte važne i za Republiku Srpsku i Federaciju BiH, istakao je ministar financija i trezora u savjetu ministara Srđan Amidžić. Kad je u pitanju Republika Srpska, tu je bilo nekih 113 prioriteta i Republika Srpska je pokazala visok stepen fleksibilnosti da bi se ti problemi prevazišli. Ostala su neke tri sporne tačke gdje smo u komunikaciji sa Europskom komisijom došli do toga da naši prijedlozi jesu prihvatljivi i da kao takvi za Europsku uniju ne čine problem vezano za Ustavni sud, državnu pomoć, komisiju za koncesije. Ali onda su kolege iz federacije odlučile da iz njima znanih razloga taj proces apsolutno zakoče. Tu se je govorilo da nećemo ići na entitetsko glasanje, već da će se postići ovaj dogovor konsenzusom. To je bilo prihvatljivo za Republiku Srpsku, Evropsku komisiju i kolege iz federacije to nisu željele da učine. E sad, pošto smo mi skloni svi osuđivanju jedni drugih, ako neko misli da je nemoguće da bi oni učinili takvu jednu stvar, evo sad pogledajte ovo što se dešava sa helikopterima, onda vam je apsolutno jasno da pogotovo na takvim primjerima gdje god mogu da učine nešto da zakomplikuju iz bilo kog razloga, oni to čine. Ono što svakodnevno rade predstavnici američke ambasade u BiH, sada i domenu, kako se zove, destimulisanje investitora, prelazi svaku mjeru i granicu racionalnog i razumnog ponašanja, izjavio je predsjednik Saveza opština i gradova Republike Srpske, Ljubiša Ćosić. Republika Srpska je jedno potpuno sigurno investicijsko okruženje koje ima jasno uređen pravni sistem i sve zakone koje regulišu poresku politiku, poslovnu politiku, politiku koja reguliše poslovno okruženje, poslovanje privrednih subjekata, zakonodavne procedure koja regulišu ponašanje privrednih subjekata na tržištu, potpuno uređena, potpuno otvorena i potpuno sigurna. Do sada se nije desilo da je u Republici Srpskoj i jedna, kako domaća, tako i strana investicija uništena zahvaljujući samoj Republici Srpskoj, odnosno neradu institucija Republike Srpske. Obično su to bile, ako neke investicije nisu uspijevale, nisu vjerojatno uspijevale zbog loše poslovne ideje i zbog toga što su sami investitor donosili. Prema tome, ono što rade ljudi iz Američke ambasade sada već svakodnevno, a i u ovom domenu koji se zove destimulisanje investitora, zaista prelazi svaku mjeru i prelazi svaku mjeru racionalnog ponašanja. Bilo koga, pa čak i u svijetu politike se može reći da ovo prelazi granice racionalnog i razumnog ponašanja. Nažalost, mislim da to kaže sve o njihovim namjerama prema Republici Srpskoj. Pozvati investitora da ne budu oprezni pri ulaganju u Republiku Srpsku je jasna poruka ljudi iz ambasade da kažu da ljudi ne ulažu sredstva u Republiku Srpsku. To je pokušaj stvaranja i otežavanja poslovnog ambijenta koji treba da oteža i minimizira poslovanje privrednih subjekata u Republici Srpskoj, bilo domaći, bilo strani, to je potpuno destimulišuće. I još ne postoji u svijetu primjer da je se neko na takav način ponašao prema poslovnom okruženju. Pa samo donedavno ste imali more projekata istih tih Amerikanaca koji su išli u pravcu unapređenja poslovnog okruženja. Ja se dobro sjećam jednog projekta koji se zove Giljotina propisa i bio je postaknut od strane nekih projekata koji su imali veze sa američkim USAID-om, a sada radi sasvim suprotno i samo iz jednog razloga da utežaju poziciju Republike Srpske i naravno prioritetno da se svete legalno izabrani vlasti u Republike Srpske. Ono što čovjek koji posmatra to kao aktivan učesnik privrednog i svakog drugog oblika života u Republici Srpskoj može reći da je ovaj narod izdržao razne zume od turskih, austro-ugarskih, njemačkih, pa će izdržati i ovaj takozvani i nesretni zum zvani saopštenja i pokušaj da se vrši pritisak na Republiku Srpsku. Mnogo smo mi teže stvari izdržali u svojoj prošlosti kao narod, pa će
ćemo bez problema izdržati i Zoom koji provode pojedinci iz američke ambasade. Proslava najsvečanijeg dana u Trebinju Preobraženja Gospodnjeg slave grada i sabornog hrama počeće u nedjelju 18. augusta Herceg festom, sajmom meda, vina i tradicionalnih proizvoda, nakon čega će uslijediti niz manifestacija uz tradicionalnu litiju ulicama grada. Agrarni fond grada Trebinja u saradnji sa nadležnim odjeljenjima gradske uprave i ove godine tradicionalno organizuje 17. sajam domaćih proizvoda koji je nazvan Herceg Fest, sajam meda, vina i tradicionalnih proizvoda. Ovom manifestacijom će početi obilježavanje krsne slave grada Svetog Preobraženja Gospodnjeg. Očekuju se izlagači iz regiona. Manifestacija će se održati u Dučićevoj ulici u 18. augusta u 16.30 časova je svečano otvaranje, obilazak štandova zajedno sa našim gostima, dakle svim delegacijama koje budu taj dan došle u grad Trebinje povodom obilježavanja krsne slave našeg grada, gdje ćemo imati priliku da degustiramo kao i svake godine tradicionalne proizvode, med, vino i sve ono dakle, što Trebinje i Hercegovina nude od naših poljoprivrednih proizvođača. Također, tradicionalno ćemo kao i svake godine dakle, poslužiti domaća vina zajedno sa vinarima. Dakle, ovo se sve organizuje i u saradnji, dakle, pokrovitelj grada Trebinje kao domaćin u saradnju s Agrarnim fondom, ali i tu smo dakle, uključili u organizaciju i udruženje pčelara Leotar, gdje će njihovi pčelari imati priliku dakle, da izlažu svoj med i da prodaju, naravno, jer je prodajnog karaktera. Zatim sa udruženjem vinara Vinus, također iz Trebinja, naravno mi ćemo pripremiti, tradicionalno će se rezati i pršut, degustirati vina i svi oni drugi tradicionalni proizvodi. Taj dan će svakako i Fondacija Sveti Vukašin imati svoj bazar. Direktor Trebinjskog agrarnog fonda Veselin Dutina istakao je da je ovakva manifestacija dobra prilika da se svim turistima predstave hercegovački proizvodi, te da se upotpuni turistička i privredna ponuda grada. Herceg Fest će imati humanitarni karakter. Kotizaciju smo uzeli simbolično dakle, da se plaća odnosno u proizvodima, da sami učesnici dakle, koji su na sajmu izlažu da svoju kotizaciju će davati u vidu proizvoda koje budu na štandovima izlagali, da li med, da li vino, da li neke druge proizvode i te ćemo proizvode mi donirati udruženjima i ustanovama koje su socijalnog karaktera i sa područja našeg grada. Ove godine smo se odlučili dakle, da sve te proizvode koje budemo prikupili doniramo bolnici Trebinje i vrtiću Naša radost Trebinje. To je da kažem plod jedne dugogodišnje jako uspješne saradnje dakle, sa njima i tako da smo svake godine gledamo znači, da pomognemo neke ustanove sa proizvodima koje prikupimo. Organizatori su najavili da će u ponedjeljak 19. avgusta u Dučićevoj ulici biti organizovana promocija domaćih proizvoda Naše bolje. Razvojna agencija grada Trebinja Tredea 14. i 15. avgusta organizuje dvodnevnu radionicu Muzička evolucija, produkcija DJing i vještačka inteligencija. Na radionici koju će voditi Mija Nenezić i Vuk Milivojević istraživaće se najnoviji trendovi u produkciji, DJingu i upotrebi vještačke inteligencije u muzici. Prvi dan planiram da pričamo o muzičkoj produkciji, što znači znači kako se setuje studio, koji se softver koristi, kako se stavljaju zvučnici, koje slušalice. U zavisnosti od ko bude tu, zavisi koliko ćemo ići u advanced i koliko će biti sad početnički ili će biti, ali otprilike pokrićemo cijelu priču o pravljenju muzike, o kreiranju muzike i mixing, mastering. Posle toga ćemo da radimo DJing, imat ćemo demonstraciju za DJing. Dan poslije ćemo pričamo o vještačkoj inteligenciji. Bez obzira da li se bavite muzikom ili ne, vjerovatno će biti to ipak priča o umjetnosti muzici koji je god i laik i koji ima neku tendenciju da se malo bavi muzikom, bit će mu sigurno zanimljivo. Ekspanzija elektronske muzike danas možda najveća, u stvari to je žanr koji je po meni vodeći trenutno. Ovi neki žanrovi, kao što je rekao, 80-ih su već
polako, ono, samo su ostale te neke zvijezde koje mogu bukvalno da se bave i žive od te muzike. U nastavku ostale vijesti iz naše regije. Policijski službenici policijske stanice Trebinja lišili su slobode dva maloletna lica zbog postojanja osnova sumnje da su počinila krivično delo nasilničko ponašanje iz člana 362 Krivičnog zakonika Republike Srpske. Naime, policijska stanica Trebinje je 12. avgusta 2024. godine oko 23 časa i 10 minuta primila prijavu da je više lica napalo jedno lice u naselju Gučina. Odmah po zaprimanju prijave policijski službenici su izašli na lice mesta i izvršili uviđaj. Tri trebinjske vaspitno-obrazovne ustanove dobile su nove direktore. Reč je o osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj, muzičkoj školi Trebinje i gimnaziji Jovan Dučić. Za direktora osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Bregovima imenovan je profesor istorije Dejan Škrivan. On će na ovoj poziciji zameniti Darka Jegdića. Za direktora muzičke škole Trebinje imenovana je magistar crkvene horske muzike Jovana Marić. Ona će na ovoj poziciji zameniti Dušanku Babić, koja je otišla u penziju. Za direktora gimnazije Jovan Dučić imenovan je profesor fizike Dobroslav Slijepčević. On će na ovoj poziciji zameniti Miša Pešića. Plesni klub Let's Dance sa prijateljima večeras organizuje humanitarni koncert sa udruženjem Moja Nada. Zabavno-muzička revija u sportskoj dvorani Nevesinje počinje u 20 časova. Veče koje se priređuju u okviru Nevesinske olimpijade obilovaće muzikom, plesom, ritmikom i drugim zabavnim sadržajima. U Narodnoj biblioteci Gacko promovisana su dela Vladimira Kecmanovića. Narodna biblioteka Gacko je organizovala predstavljanje dela ovog već istaknutog i književno bogatog stvaraoca, koji je nakon Sarajeva utočište našao u Beogradu. Nit predstavljanja je držao direktor Narodne biblioteke Aleksandar Grgur, istakavši da je velika čast za taj grad poseta jednog od najpopularnijih savremenih srpskih pisaca. U Trebinju je juče počeo sedmodnevni ljetni jiu-jitsu kamp koji se održava u okviru ljetne škole sporta. Ovaj kamp okupio je oko 170 učesnika iz cijele Republike Srpske i regiona. Ljetni jiu-jitsu kamp koji se održava u Trebinju organizuje se već dugi niz godina u saradnji sa Ministarstvom porodice, omladine i sporta, Vladom Republike Srpske, predsjednikom Srpske i svim savezima. Sa djecom radi veliki broj trenera, a treninzi se odvijaju u dvije grupe, mlađoj do 16 i starijoj preko 16 godina. Ovo nam je jedinstvena prilika da uspijemo svu djecu skupiti na jednom mjestu, da malo treniraju i sa drugim trenerima iz drugih klubova, stiču neka nova iskustva i znanje i spremaju se za, uglavnom to nama dođe ovako krajem ljeta gdje nam dolazi ova jesenja sezona gdje su uglavnom balkanska, evropska i svjetska prvenstva, tako da im je ovo izuzetan i pravi onaj moment kad će on doći ovdje, družiti se između ostalog i odraditi odlične pripreme za nadolazeće takmičenje. Naš plan je ovaj kamp, znači sedmični kamp, da se radi u dva termina, jutarnji i večernji trening, prvenstveno smo bazirani na te treninge pripreme za takmičenje. Pošto je tu i reprezentacija naša koju očekuju, znači u narednom periodu velika takmičenja, balkansko, svjetsko, kao i razni međunarodni turniri. Učestvuju znači svi klubovi iz Republike Srpske, imamo čak i par klubova iz Crne Gore, iz regiona koji su došli tu prvi put ove godine da učestvuju na ovom kampu. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić istakao je da je ovogodišnji kamp najmasovniji do sada. Te dodao da ovakva okupljanja opravdavaju titulu Trebinja kao evropskog grada sporta za 2025. godinu. Smatram da je to veoma značajno i evo u narednom periodu naravno Trebinje očekuju brojni izazovi, pogotovo kada je sport u pitanju. Evropski grad sporta 2025. godine, smatram da će upravo tada, da ćemo tada težiti da napravimo i najbolje rezultate i da imamo najveći broj djece do 18 godina u sportu, što nam je glavni cilj. Ovih 170 mladih sportista intenzivno treniraju i pripremaju se za predstojeća takmičenja. Naime, već 22. septembra počinje balkansko prvenstvo u Rumuniji, a zatim svjetsko prvenstvo na Kritu.
U toku su pripreme rukometaša Leotara za predstojeću takmičarsku sezonu, te su dobili i pojačanje u vidu novih igrača. Iz rukometnog kluba Leotar saopštili su da je na njihovu adresu stigao poziv za formiranje SEHA, Gosprom Lige Zapadnog Balkana. Tala su prethodna sezona, ostajemo na tom putu da budemo u gornjem dijelu tabele bez nekih velikih opterećenja. Moramo što ove godine tražimo svojih igrača, svoje ekipe, da je svega pošteno i dobro radimo i da tako i to što budemo radili na trening, da to presikamo na utakmicu. Počinje treća sedmica, odradili smo dvije te prve sedmice uvodna, sad je ova treća, četvrta će biti udarna, možda će biti najteže. U trećoj nas čeka i prva pripremna utakmica, vidim koliko smo radili što se tiče prva trčanja i svega. Polako se slažu u kockice, 7 sedmica radim do prve zvanične utakmice i nadam se da ćemo biti spremni da odgovorimo svim tim izazovima. Čuo sam sve najviše vezano za klub, vidim da je to istina, tako da prihvatili smo momci odlično, uprava kluba isto, tako da nemam zamjerku nijednu. Ja sam dijete Crvene zvezde, tu sam napravio prve rukometne korake, posle Crvene zvezde sam otišao u Partizan. Bio sam u Aranđelovcu, u Šamotu, posle toga malo Nemačka i prošlu polusezonu sam bio u rukometnom klubu Obilić iz Beograda, tako da je to rukometna karijera za sam. Pa pripreme kao pripreme, naporno se radi. Mnogo imamo sada posle da radimo, to je nova ekipa, da se malo igramo, da se spremimo. Golman je došao novi, Čuola, došao je Nemanja, on je se stavio kruca. Zanim se vratio i došao na Mišetić i mjesto Kupića. Za kraj vijesti vremenska prognoza. Od sredine dana očekuje se razvoj oblačnosti uglavnom u brdsko-planinskim predjelima od jugozapada ka istoku, gdje lokalno može biti prolazne kiše ili pljuskova sa grmljavinom. U ostalim krajevima se očekuje uglavnom sunčano i vruće vrijeme. U Hercegovini veći dio dana sunčano uz tropske temperature vazduha. Vjetar slab do umjeren istočnih smjerova, u Hercegovini slab do umjeren i promjenljiv. Maksimalna temperatura vazduha od 33 do 40, u višim predjelima od 30 stepeni. Sutra pretežno sunčano i vruće uz dnevni razvoj oblačnosti, uglavnom u drugom dijelu dana, koji će lokalno donijeti prolaznu kišu ili pljusak sa grmljavinom, pretežno u brdsko-planinskim krajevima od jugozapada ka istoku. Kasnije, prema večeri i noći na četvrtak, lokalni razvoj mogući su i u nižim predjelima na sjeveru i istoku. Minimalna temperatura vazduha od 16 do 24, u višim predjelima od 12 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 33 do 39, u višim predjelima od 29 stepeni Celzijusovih. To bi bilo sve za ovo izdanje informativnog programa Herceg televizije. Doviđenja!